Novozelandska mornarica izgubila je svoj prvi brod od Drugog svetskog rata. Jedno od njenih plovila nasukalo se u blizini obale Samoe. Manava Nui, specijalizovano plovilo za snimanje okeana, naišlo je na nevolje oko 1 nautičke milje od ostrva Upolu u subotu uveče po lokalnom vremenu dok je istraživalo lokalni greben. Prvo se nasukao, a zatim se zapalio i prevrnuo. Svih 75 članova posade evakuisani su čamcima za spasavanje i spašeni su rano jutros, saopštile su odbrambene snage Novog Zelanda. Zvaničnici su rekli da je uzrok nasukanja nepoznat i da će biti istražen. Incident se dogodio po lošem i vetrovitom vremenu. Vojni zvaničnici rekli su da se spasioci bore sa strujama i vetrovima koji guraju splavove i čamce za spasavanje prema grebenima, a talasi čine izazov za spasilačke napore. Zvaničnici su rekli da ovo područje nije ispitivano od 1987. godine. Putnici i posada broda, uključujući 7 naučnika i 4 strana vojna zvaničnika, nalaze se na Samoji i bit će vraćeni na Novi Zeland. Od 6:40 po lokalnom vremenu u nedelju viđeno je da se brod naginje, dok iz njega kulja dim. Do 9 sati bio je ispod površine mora.